i konačno u ovim tmurnim vremenima imamo lijepu vijest. Film Kuda ideš, Aida, BH rediteljice Jasmile Žbanić zvanično je u utrci za prestižnu nagradu Oscar. Nominovan je za Oscara u kategoriji najbolji strani film među pet ostvarenja i predstavlja veliki uspjeh za BH kinematografiju. Vijest je posebno obradovala majke enklava Srebrenice i Žepa koje se godinama bore za istinu i pravdu. Jasmila je ponovo probudila svjetsku javnost da govori o genocidu koji se desio u Srebrenici. BH glumac Emir Hadžihafizbegović kaže kako je ovaj film postigao sve ono što BH diplomatija nije mogla u posljednjih 20 godina. Poručuje kako film između ostalog nosi umjetničku dimenziju i političku poruku da se konačno stane u kraj fašističkoj ideologiji koja je još živa u Bosni i Hercegovini. Beskrajno sam sretan i čestitam našoj dragoj Jasmili Damiru, produkcijskoj kući njihovoj. Čestitam svima koji su radili film po Vadi Saida, tim statistima, stotinama statista koji su na 45 stepeni u Stocu u julu 19. radili potresne scene genocida u Srebrenici. Čestitam holandskim kolegama i glumcima i dugačak bi bio spisak svih onih koji su porađali ovaj film. Osjećanja su mi pomiješana. S jedne strane sam sretan, s druge strane misli idu i prema nevinim žrtvama genocida u Srebrenici, prema majkama Srebrenice, a obzirom da je moj porodični background vezan za Srebrenicu, moji su roditelji Srebrenice, možda ja na poseban način doživljavam trijumf ovog filma. Ono što još mogu da kažem jeste da je ovo, kako bi rekao, prijeki put do promoviranja, ne samo promoviranja, možda ružna riječ, jel? Ali zašto da ne? Ako diplomatija nije uspjela sa svojim obskurnim DKP-ima da napravi istinitu priču o Srebrenici, onda ovaj film sigurno ima misiju da ispriča tu istinu. Još jedna groteska me, kako bi rekao, uznemiruje, a to je da bosansko-hercegovački film ne može da se prikaže na jednom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine, da je kao zabranjen u Banja Luci od strane ovog fašiste, i slobodno podcrtavam fašiste, koji se zove Milorad Dodik, taj moderni Goebbels, postmoderni Goebbels, je rekao da to neće igrati u Banja Luci. Odgovorno vam tvrdim da desetine hiljada ljudi u Republici Srpskoj bi pogledalo taj film. Sigurno, ja to znam. Pogledalo bi ga 20-30 hiljada ljudi u Banja Luci, ali ti ljudi su taoci tog Goebbelsa i njegovih, kako bi rekao, zamorčića oko njega. Nadam se da će taj se fašizam jednom srušiti i da će film Ko Vadi Saida biti prikazan i u Trebinju, i u Bijeljini, i u Doboju, i u Banja Luci, u Republici Srpskoj, nastaloj po Dejtonu i tako dalje. Znači, taj, kako bi rekao, Ibermenš je zabranio da se film prikaže u jednom dijelu Bosne i Hercegovine. Ali evo, vratimo se mi na film na 25. april, kada ćemo sigurno, duboko vjerujem, podići Oscara u Los Angelesu. I nekako, zaista, ja duboko vjerujem da umjetnost može da mijenja ambijent, da umjetnost može da popravlja ljude. Između ostalog, ovaj film nosi jednu umjetničku dimenziju, ali svakako nosi i jednu političku poruku koja se zove stanite na kraj fašistima, stanite na kraj Ibermenšima, stanite na kraj nacističkoj ideologiji koja je još uvijek živa u Bosni i Hercegovini.